Novopazarac Haris Skarep nastavlja svoj put ka zvezdama Granda. Ovo je četvrti krug takmičenja, a Harisova bliža rodbina i prijatelji očekuju da će i ovog puta pokazati svoj talenat u najboljem svjetlu i da će se plasirati u najbolje Grandovce. Svi oni došli su da zajednički otputuju i daju podršku svom talentovanom sugrađaninu. Nadam se da će mnogo dobro rezultate da ostvari. To je njegov san je bio samo jednom da stane na onu scenu u zvezdama Granda. Lijepo je to kad znamo da je jedan od naših velikih pevača će se naći tamo na toj bini i znam da mu je podrška naša jako potrebna i da će mu dobro doći. Majka Harisa Skarepa kaže da se on pripremao za ovaj nastup, ali da mu je bilo teško da uskladi studiranje i obaveze oko takmičenja. Presrećna sam naravno, malo uzbuđena, uznemirena, ipak je to neko kod nas, bar kao priznato i ne kao, nego to je priznato takmičenje, znači tu su vrhunski pevači. Za njega ovo i do ovdje veliki uspjeh, ovo je već četvrti krug, znači mada je do finala, rekla sam, dug put do maja, juna mjeseca, ali nadajmo se da će Haris svojim trudom da dokaže svoje kvalitete. Putovanje u Beograd je, kao i prošlog puta, organizovala gradska uprava i kancelarija za mlade.